Sura 18. Pećina. Al-Kuh. Meka. 110 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvaljen neki Allah koji je svome robu objavljuje knjigu, i to ne iskrivljenu, nego ispravnu, da teškom kaznom koju će on dati opomene da vjernike koji čine dobra djela divnom nagradom obrade, u kojoj će vječno boraviti, i da opomene one koji govore Allah je sebi uzeo sina. O tome oni ništa ne znaju, ani preci njihovi, kako krupna riječ izlazi iz usta njihovi, oni ne govore drugo do neistinu. Pa zar ćeš ti za njima od tuge svisnuti, ako oni u govor ovaj neće da povjeruju? Sve što je na zemlji mi smo kao ukras njoj stvorili da iskušamo ljude, ko će se od njih ljepše vladati, a mi ćemo nju i golom ledinom učiniti. Misliš li da su samo stanovnici pećine, čija su imena na ploči napisana, bili čudo među čudima našim, kada se nekoliko momaka u pećini sklonilo pa reklo: Gospodaru naš, daruj nam svoju milost i pruži nam u ovom našem postupku prisebnost. Mi smo ih u pećini tvrdo uspavali za dugo godina. Poslije smo ih probudili da bismo pokazali koja će od dvije skupine bolje ocijeniti koliko su vremena proboravili. Ispričat ćemo ti povijest njihovu onako kako je bilo. To su bili momci, vjerovali su u Gospodara svoga, a mi smo im ubjeđenje još više učvrstili. Osnažili smo bili i njihova srca kada su se digli i rekli: Gospodaru naš, gospodar naš, gospodar je nebesa i zemlje, mi se nećemo pored njega drugom Bogu klanjati, jer bismo tada ono što je daleko od istine govorili. Narod ovaj naš je mimo njega druge bogove prihvatio, zašto jasan dokaz nije donio o tome da se treba njima klanjati, a ima li nepravednijeg od onoga koji Allahu iznosi neistinu? Kada napustite njih i one kojima se ne Allahu klanjaju, sklonite se u pećinu. Gospodar vaš će vas milošću svojom obasuti i za vas će ono što će vam korisno biti pripremiti. I ti si mogao vidjeti kako sunce kada se rađa obilazi pećinu sa desne strane, a kada zalazi zaobilazi je sa lijeve strane, a oni su bili u sredini njezinoj. To je dakle dokaz Allahove moći. Kome Allah ukaže na pravi put, on će pravim putem ići, a koga u zabludi ostavi, ti mu nećeš naći zaštitnika koji će ga na pravi put uputiti. I pomislio bi da su budni, ali oni su spavali, i mi smo ih prevrtali sad na desnu, sad na lijevu stranu, a pas njihov opruženih prednjih šapa na ulazu je ležao. Da si vidio, od njih bi pobjegao i strah bi te uhvatio. I mi smo ih isto tako probudili da bi jedni druge pitali: koliko ste ovdje ostali? Upita jedan od njih. Ostali smo dan ili dio dana, odgovoriše. Gospodar vaš najbolje zna koliko ste ostali, rekoše. Pošaljite jednog od vas s ovim srebrenjacima vašim u grad, pa nek vidi u koga je najčistije jelo, i neka vam od njega donese hrane, i neka bude ljubazan, i neka nikome ne govori ništa o vama. Jer ako oni doznaju za vas, kamenovat će vas, ili će vas na silu u svoju vjeru obratiti, a tada nikad nećete ono što želite postići. I mi smo isto tako učinili da oni za njih saznaju, da bi se uvjerili da je istinito Allahovo obećanje i da u času oživljenja nema nikakve sumnje. Kada su se između sebe o njima raspravljali i rekli: sagradite na ulazu u nju ogradu, gospodar njihov najbolje zna ko su oni. A onda oni, do čijih se riječi najviše držalo, rekoše: napravit ćemo na ulazu u nju bogomolju. Neki će reći: bile su trojica, pa njihov je pas bio četvrti, a neki će govoriti:
Bila su peterca, pas njihov je bio 6, nagađajući ono što ne znaju. Dok će neki reći, bili su 7, a pas njihov bio je 8. Reci, gospodaru mome je dobro poznat njihov broj, samo malo njih to zna, zato ne raspravljaju o njima, osim površno, i ne pitaju njima od njih nikoga. I nikako za bilo što ne reci, uradit ću to sigurno sutra, ne dodavši ako Bog da. A kada zaboraviš, sjeti se gospodara svoga i reci, gospodar moj će me uputiti na ono što je bolje i korisnije od ovoga. A oni su ostali u pećini svojoj 309 godina. Reci, Allah najbolje zna koliko su ostali, tajne nebesa i zemlje jedino on zna. Kako on sve vidi, kako on sve čuje. Oni nemaju drugog zaštitnika osim njega, a on ne uzima nikoga u odlukama svojim kao ortaka. Kazuj iz knjige gospodara svoga ono što ti se objavljuje. Niko ne može da izmijeni riječi njegove, pa niti, osim kod njega nećeš naći utočišta nikakva. Budi čvrsto uz one koji se gospodaru svome mole ujutru i navečer u želji da naklonost njegovu zasluže. I ne skidaj očiju svojih sa njih i želje za sjajem u životu na ovom svijetu i ne slušaj onoga čije smo srce nehajnim prema nama ostavili, koji strah svoj slijedi i čiji su postupci daleko od razboritosti. I reci, istina dolazi od gospodara vašeg, pa ako hoće, neka vjeruje, ako hoće, neka ne vjeruje. Mi smo nevjernicima pripremili vatru, čije će ih dim sa svih strana obuhvatiti. Ako zamole pomoć, pomoći će im se tekućinom poput rastopljene kovine, koja će lica ispeći, užasna li pića i grozna li boravišta. One koji budu vjerovali i dobra djela činili, mi doista nećemo dopustiti da propadne nagrada onome koji je dobra djela činio. Čekaju sigurno edenski vrtovi kroz koje će rijeke teći, u njeme će se naruknicama od zlata kititi i u zelena odijela od dibe i kadife oblačiti. Na divanima će u njima naslonjeni biti divne nagrade i krasna li boravišta. I navedim kao primjer 2 čovjeka, jednom od njih smo 2 vrta lodom zasađena dali i palmama ih opasali, a između njih njive postavili. Oba vrta su davala svoj plod, ničeg nije manjkalo, a kroz sredinu njihovu smo rijeku proveli. On je i drugog imetka imao i reče drugu svome, dok je sa njim razgovarao. U tebe sam bogatiji i jačeg sam roda. I uđe vrt svoj nezahvalan gospodaru svome na blagodatima govoreći, ne mislim da će ova ikad propasti i ne mislim da će smak svijeta ikada doći, a ako budem vraćen gospodaru svome, sigurno ću nešto bolje od ovoga naći. I reče mu drug njegov, dok je sa njim razgovarao, zar ne vjeruješ u onoga koji te od zemlje stvorio, zatim od kapi sjemena i najzad te potpunim čovjekom učinio? Što se mene tiče, on, Allah, moj gospodar, i ja gospodaru svome ne smatram ravnim nikoga. A zašto nisi? Kada si u vrt svoj ušao, rekao mašala, moć je samo u Allaha, ako vidiš da je u mene manje blaga i manje roda nego u tebe, pa gospodar moj može mi bolji vrt od ovoga dati, a na tvoj nepogodu su neba poslati pa da osvane samo klizava ledena bez ičega. Ili da mu voda u ponor rode, pa da je ne mogneš pronaći nikada. I propadeše plodovi njegovi i on poče kršiti ruke svoje žaleći za onim što je na njega utrošio. A loza se bijaše povaljala po podupračima svojim i govoraše. Kamo sreće da gospodaru svome nisam smatrao ravnim nikoga. I nije imao ko bi mu mogao da pomogne osim Allaha, a sam sebi nije mogao pomoći. Tada može pomoći samo Allah istiniti, on daje najbolju nagradu i čini da se sve na najbolji način okonča.
Navede im kao primjer da je život na ovom svijetu kao bilje, koje i poslije napajanja vodom koju mi sa neba spuštamo ipak postane suho i vjetrovi ga raznesu. Allah sve može. Bogatstvo i sinovi su ukras u životu na ovom svijetu, a dobra djela koja vječno ostaju bit će od gospodara tvoga bolje nagrađena i ono u što se čovjek može pouzdati. A na dan kada planine uklonimo i kad vidiš zemlju ogoljenu, a njih smo već sakupili, nijednog nismo izostavili, pred gospodarom tvojim bit će oni u rodove poređani. Došli ste nam onako kako smo vas prvi put stvorili, a tvrdili ste da vam nećemo vrijeme za oživljenje odrediti. I knjiga će biti postavljena i vidjet ćete griješnike prestravljene zbog onoga što je u njoj. Teško nama govorit će, kakva je ovo knjiga? Ni mali ni veliki grijeh nije propustila, sve je nabrojala. I naći će upisano ono što su radili, gospodar tvoj neće nikome nepravdu učiniti. A kad smo rekli melekima, poklonite se Ademu, svi su se poklonili osim Iblisa. On je bio jedan od džinova i zato se ogriješio o zapovijest gospodara svoga, pa zar ćete njega i pored mene kao prijatelje prihvatiti, kad su vam oni neprijatelji? Kako je šeitan loša zamjena nevjernicima? Ja nisam uzimao njih za svjedoke prilikom stvaranja nebesa i zemlje, ni neke od njih prilikom stvaranja drugih i za pomagače nisam uzimao one koji na krivi put upućuju, a na dan kad on rekne, pozovite one za koje ste tvrdili da su ortaci moji, i kad ih pozovu, oni im se neće odazvati i mi ćemo učiniti da iskuse patnju zbog njihovih ranijih veza. I griješnici ugledat će vatru i uvjerit će se da će u nju pastiti i da im iz nje neće povratka biti. U ovom Koranu mi na razne načine objašnjavamo ljudima svakobrsne primjere, ali je čovjek više nego iko spreman da raspravlja. A ljude, kad im dolazi uputa, odvraća od vjerovanja i od toga da od gospodara svoga mole oprosta samo zato što očekuju sudbinu drevnih naroda ili što čekaju da ih snađe kazna na očigled svega svijeta. Mi šaljemo poslanike samo za to da donese radosne vijesti i da opominje, a nevjernici se raspravljaju služeći se neistinama da bi time opovrgli istinu i ruguju se dokazima mojim i mojim opomenama. I ima li nepravednijeg od onoga koji kada se dokazima gospodara svoga opominje, za njih nehaje i zaboravlja na posljedice onoga što je učinio? Mi na srca njihova pokrivača stavljamo da Kur'an ne shvate i gluhim ih činimo. Iako ih ti na pravi put pozoveš, oni, kad su takvi, nikada neće pravim putem poći. Gospodar tvoj mnogo prašta i neizmjerno je milostiv. Da ih on za ono što zaslužuju kažnjava, odmah bi ih na muke stavio, ali njih čeka određeni čas, od koga neće naći utočišta. A ona sela i gradove smo razorili zato što stanovnici njihovi nisu vjerovali i za propast njihovi bismo tačno vrijeme odredili. A kada Musa reče momku svome, sve ću ići dok ne stignem do mjesta gdje se sastaju dva mora ili ću dugo ići. I kad njih dvojica stigoše do mjesta na kome se ona sastaju, zaboraviše na ribu svoju, pa ona u more kliznu. A kad se udaljiše, Musa reče momku svome, daj nam užinu našu, jer smo se od ovog našeg putovanja umorili. Vidi, reče on, kad smo se kod one stijene svratili, ja sam zaboravio onu ribu. Sam šeitan je učinio da je zaboravim. Da ti je spomene, mora da je ona skliznula u more baš čudnovato. To je ono što tražimo, reče Musa. I njih dvojica se vratiše putem kojim su bili došli. I nađuše jednoga našeg groba, kojem smo milost našu darovali i onome što samo mi znamo naučili. Mogu li da te pratim, upita ga Musa.
ali da me poučiš onome čemu su ti ispravno poučen. Ti sigurno nećeš moći sa mnom da izdržiš, reče onaj. A i kako bi izdržao ono o čemu ništa ne znaš? Vidjet ćeš da ćeš strpljiv biti ako Bog da, reče Musa, i da ti se neću ni u čemu protiviti. Ako ćeš me već pratiti, reče onaj, onda me ni o čemu ne pitaj dok ti ja o tome prvi ne kažem. I njih dvojica krenuše, i kad se u lađu ukrcaše, onaj probuš. Zar je probruši da potopiš one koji na njoj plove, učinio si doista nešto vrlo krupno. Ne rekoh li ja, reče onaj, da ti doista nećeš moći izdržati sa mnom. Ne karaj me što sam zaboravio, reče, i ne čini mi poteškoće u ovom poslu mome. I njih dvojica krenuše i kad sretoše jednog dječaka, pa ga onaj ubi, Musa reče, što ubi dijete bezgriješno, koje nije nikoga ubilo. Učinio si zaista nešto vrlo ružno. Ne rekoh li ja tebi, reče onaj, da ti doista nećeš moći izdržati sa mnom. Ako te i poslije ovoga za bilo što upitam, reče, onda se nemoj sa mnom družiti. Eto, sam ti se opravdao. I njih dvojica krenuše i kad dođeše do jednog grada, zamoliše stanovnike njegove da ih nahrane, ali oni odviše da ih ugoste. U gradu njih dvojica naiđeše na jedan zid koji tek što se nije srušio, pa ga onaj prezida i ispravi. Mogao si, reče Musa, uzeti za to nagradu. Sada se rastajemo jajti, reče onaj. Pa da ti objasnim zbog čega nisi mogao da se strpiš. Što se one lađe tiče, ona je vlasništvo siromaha koji rade na moru. Ja sam je oštetio jer je pred njima bio jedan vladar koji je svaku ispravnu lađu otimao. Što se onog dječaka tiče, roditelji njegovi su vjernici, pa smo se pobojali da ih on neće na nasilje i nevjerovanje navratiti. A mi želimo da im gospodar njihov mjesto njega da boljeg i čestitijeg od njega i milostivijeg. A što se onog zida tiče, on je dvojice dječaka, siročadi iz grada, a pod njim je zakopano njihovo blago. Otac njihov je bio dobar čovjek i gospodar tvoj želi iz milosti svoje da oni odrastu i izvade blago svoje. Sve to ja nisam uradio po svome rasuđivanju. Eto, to je objašnjenje za tvoje nestrpljenje. I pitajte o Zulkarneinu, reci, kazat ću vam o njemu neke vijesti. Mi smo mu dali vlast na zemlji i omogućili mu da izvrši ono što želi i on pođe. Kada stiže do mjesta gdje sunce zalazi, učini mu se kao da zalazi u jedan mutan izvor i nađe u blizini njegovoj jedan narod. O Zulkarneine, reko smo mi, ili ćeš da ih kazniš, ili ćeš sa njima lijepo da postupiš. Onoga ako ostane mnogobožac, reče, kaznit ćemo. A poslije će se svome gospodaru vratiti, pa će ga i on teško mukom mučiti. A onome ko bude vjerovao i dobra djela činio, nagrada najljepša, i sa njim ćemo blago postupiti. I on opet poče. I kad stiže do mjesta gdje sunce izlazi, on nađe da ono izlazi iznad jednog naroda kome mi nismo dali da se od njega bilo čim zakloni. I on postupi sa njima isto onako kako je sa onim prije postupio. I on opet pođe. Kad stiže između dvije planine, nađe ispred njih narod koji jedva govor razumijevao. O Zulkarneine, rekoše oni, Jađuđ i Međuđ čine nered po zemlji. Pa hoćeš li da između nas i njih zid podigneš, mi ćemo te nagraditi. Bolje je ono što mi je gospodar moj dao, reče on, nego samo vi pomozite meni što više možete. I ja ću između vas i njih zid podići. Donesite mi velike komade gvošća. I kad on izravna dvije strane brda, reče, pušite, a kad ga usija, reče, donesite mi rastopljeni mijet da ga zalije. I tako oni nisu mogli ni da ga pređu, niti su mogli da ga prokopaju.
Ovo je blagodat gospodara moga, reče on, a kada se prijetnja gospodara moga ispuni, on će ga sa zemljom sravniti. I prijetnja gospodara moga će se sigurno ispuniti. I mi ćemo tada učiniti da se jedni od njih kao talasi sudaraju sa drugima. I puhnut će se u rog, pa ćemo ih sve sakupiti. I toga dana ćemo nevjernicima džehennem jasno pokazati, onima čije su oči bile koprenom zasrte, da o dokazima mojim razmisle, onima koji nisu htjeli da išta čuju. Zar nevjernici misle da pored mene za bogove mogu uzimati robove moje? Mi smo doista za prebivalište nevjernicima pripremili džehennem. Reci, hoćete li da vam kažem čija djela neće nikako priznata biti? Čiji će trud u životu na ovom svijetu uzaludan biti, a koji će misliti da je dobro ono što rade? To su oni koji u dokaze gospodara svoga ne budu vjerovali i koji budu poricali da će pred njega izići. Zbog toga će trud njihov uzaludan biti i na sudnjem danu im nikakva značaja nećemo dati. Njima će kazna džehennem biti, zato što su nevjernici bili i što su se dokazima mojim i poslanicima mojim rugali. Onima koji budu vjerovali i dobra djela činili, dženevske bašće će prebivalište biti. Vječno će u njima boraviti i neće poželjeti da ih nečim drugim zamijeni. Reci, kada bi more bilo masilo, da se ispišu riječi gospodara moga, more bi presahlo, ali ne i riječi gospodara moga. Pa i kad bismo se pomogli još jednim sličnim, reci, ja sam čovjek kao i vi. Meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog. Ko žudi da od gospodara svoga bude lijepo primljen, neka čini dobra djela i neka klanjajući se gospodaru svome, ne smatra njemu ravnim nikoga. Sura 19. Merjem. Neka 98 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Kafha ja ayin sad, kazivanje o milosti gospodara tvoga prema robu njegovu Zekerijaju. Kad je on gospodara svoga tiho zvovno i rekao, gospodaru moj, kosti su mi ronule i glava osjedila, a nikad nisam, kad sam ti gospodaru moj molbu uputio, nesretan ostao. Bojim se rođaka svojih po krvi poslije mene, a žena mi je nerotkinja, zato mi pokloni od sebe sina da naslijedi mene i porodicu Jakubovu i čini gospodaru moj da budeš njima zadovoljan. O Zekerija, javljamo ti radosnu vijest da će ti se dječak roditi, ime će mu Jahja biti. Nikome prije njega to ime nismo htjeli dati. Gospodaru moj, reče on, kako ću imati sina kada mi je žena nerotkinja, a već sam duboku starost doživio. Eto tako, reče gospodar tvoj je rekao, to je meni lako, i tebe sam ranije stvorio, a nisi ništa bio. Gospodaru moj, reče, daj mi neki znak. Znak će ti biti to što 3 noći neće se ljudima razgovarati, a zdrav ćeš biti. I on iziđe iz hrama u narod svoj i znakom im dade na znanje, hvalite ga ujutru i navečer. O Jaha, prihvati knjigu odlučno, a dado smo mudrost još dok je dječak bio. I nježnost i čednost i čestit je bio i roditeljima svojim bio je dobar i nije bio drzak i nepristojan. I neka je mir njemu na dan kada se rodio i na dan kada je umro i na dan kada bude iz mrtvih ustao. I spomenuo knjizi Merjemu kada su od kuće svojih na istočnu stranu povukla i jedan zastor da se od njih zakloni uzela. Mi smo k njoj meleka Džibrila poslali i on joj se prikazao u liku savršeno stvoreno muškarca, utječem se milostivom od tebe, ako se njega bojiš, uzviknu on. A ja sam upravo izaslanik gospodara tvoga, reče on, da ti poklonim dječaka čista. Kako ću imati dječaka, reče ona, kada me nijedan muškarac dodirnuo nije, a ja nisam nevaljalica. To je tako, reče on. Gospodar tvoj je rekao, to je meni lako i zato da ga učinim znamenjem ljudima i znakom milosti naše. Tako je unaprijed određeno
spominjeno i ona žena se bremenita se skloni daleko negdje. I porođajni bolovi prisjećaju da dođe do stabla jedne palme, kamo sreće da sam ranije umrla i da sam potpuno zaborav pala, uzviknu ona. I melek je koji je bio niže nije zovnu. Ne žalosti se, gospodar tvoj je dao da niže tebe potok poteče. Zatresi palmino stablo, posuće po tebi datule sveže, pa jedi i pij i budi vesela. Ako vidiš čovjeka kakva ti reci, ja sam se zavjetovala milostivom da ću šutiti i danas ne se kim neću govoriti. I dođe ona s njim porodici svojoj nosići ga Omer, jemo rekaši oni, učinila se nešto nečuveno. Ej ti koja u čednosti ličiš Harunu, otac ti nije bio nevaljao, a ni mati tvoja nije bila nevaljalica. A ona im na njega pokaza. Kako da govorimo djetetu u bešici, rekoše. Ja sam Allahov rob. Ono reče, meni će on knjigu dati vjerovjesnikom me učiniti i učinit će me gdje god budem blagoslovljenim i naredit će mi da dok sam živ molitvu obavljam i milostinju udjeljujem i da majci svojoj dobar budem, a neće mi dopustiti da budem drzak i nepristojan. I neka je mir nada mnom na dan kada sam se rodio, na dan kada budem umro i na dan kada budem iz mrtvih ustao. To je Isa, sin Merjemin, to je prava istina o njemu. Onaj koga oni sumnjaju, nezamislivo je da Allah ima dijete, hvalje neke on. Kad nešto odluči, on za to rekne samo budi i ono budi. Allah je uistinu i moj i vaš gospodar. Zato se klanjajte samo njemu, to je pravi put. I sljedbenici knjige se o njemu u mišljenju podvojili, pa teško onima koji ne vjeruju kad budu na danu velikom prisutni. Kako će dobro čuti i kako će dobro vidjeti onoga dana kad pred nas stanu, a nevjernici su sada u očitoj zabludi. I pomeni ih na dan tuge kada će biti sa polaganim računa završeno, a oni su ravnodušni bili i nisu vjerovali. Mi ćemo zemlju i one koje žive na njoj naslijediti i nama će se oni vratiti. Spomeni u knjizi Ibrahima. On je bio istinoljubiv vjerovjesnik kada je rekao ocu svome, oče moj, zašto se klanjaš onome koji niti čuje, niti vidi, niti može od ikakve koristi biti? Oče moj, meni dolazi znanje, a ne tebi. Zato mene slijedi i ja ću te na pravi put uputiti. Oče moj, ne klanjaj se šeitanu, šeitan je milostivome uvijek neposlušan. Oče moj, bojim se da te od milostivoga ne stigne kazna pa da budeš šeitanu drug. Otac njegov je rekao, zar ti mrziš božanstva moja, o Ibrahime? Ako se ne okaniš, zbilja ću te kamenjem potjerati, zato me za dugo vrijeme napusti. Mir tebi, reče Ibrahim, molit ću gospodara svoga da ti oprosti, jer on je vrlo dobar prema meni. I napustit ću i vas i sve one kojima se mimo Allaha klanjate, i klanjat ću se svome gospodaru. Nadam se da neću biti nesretan u klanjanju gospodaru mome. I pošto napusti njih i one kojima su se mimo Allaha klanjali, mimo Isaka i Jakuba darova smo i obojicu vjerovjesnicima učini smo, a darova smo im svako dobro i učini smo da budu hvaljeni i po dobru spominjani. I spomeni u knjizi Musa. On je bio iskren i bio je poslanik vjerovjesnik. Mi smo ga sa desne strane tu razolnuli sebi, ga približili da čuje riječi naše i darovali mu milošću našom kao vjerovjesnika brata njegova Haruna. I spomeni u knjizi Ismaila, on je ispunjavao dato obećanje i bio poslanik, vjerovjesnik i tražio čeljade svoje da molitvu obavljaju i da milostinju djeluju i gospodar njegov je bio njima zadovoljan. I spomeni u knjizi Idrisa, on je bio istinoljubiv vjerovjesnik i mi smo ga na visoko mjesto digli. To su ti vjerovjesnici koji je Allah milošću svojom obasuo, potomci Adamovi i onih koje smo sa Nuhom
donosili i potomci Ibrahimovi i Israilovi i onih koje smo uputili i odabrali. Kada bi im se ajeti milostivog čitali, oni bi licem na tle padali i plakali, a njih smijeniše zli potomci koji molitvu napustiše, za podržama pođeše, oni će sigurno zlo proći. Ali oni koji su se pokajali i vjerovali, dobra djela činili, njima se neće nikakva nepravda učiniti. Oni će u dženet ući u edenske vrtove koje je milostivi i robovima svojim obećao zato što su u njih vjerovali, a nisu ih vidjeli, a obećanje njegove će se doista ispuniti. U njima prazne besede neće slušati, već samo mir i u njima će ujutro i navečer opskrbljeni biti. Daćemo da takav dženet naslijedi onaj drobova naših koji se budi grijeha klonio. Mi smo u dženet ušli samo dobrotom gospodara tvoga. On je vladar svega, on zna budućnost našu i prošlost našu. I ono što je između toga govorit će, gospodar tvoj ne zaboravlja, on je gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, zato se samo njemu klanjaju i tome budi Israjan. Znaš li da ime njegovo ima i ko čovjek kaže, zar ću kad umrem zbilja biti oživljen? A zar se čovjek ne sjeća da smo ga još prije stvorili, a da nije bio ništa? I tako mi gospodara tvoga, mi ćemo i njih i šeitane sakupiti, zatim ćemo ih dovesti da oko džehennema na koljenima kleče, a onda ćemo iz svake skupine izdvojiti one koji su prema milostivome najdrskiji bili, jer mi dobro znamo oni koji su najviše zaslužili da u njemu gore. I svaki od vas će do njega stići, gospodar tvoj se sigurno tako obavezao. Zatim ćemo one koji su se grijeha klonili spasiti, a nevjernike ćemo da u njemu na koljenima kleče ostaviti. Kada su im se naši jasni ajeti kazivali, onda su oni koji nisu vjerovali govorili onima koji su vjerovali, ili smo mi ili vi u boljem položaju i ko ima više pobornika. A koliko smo mi prije njih naroda uništili koji su blagom i izgledom divljenje izazivali. Reci onome koji je u zablidi, neka milostivi dug život da. A kad takvi dožive da se opomene ostvare, bilo kazna, bilo smak svijeta, zbilje će saznati ko je u gorem položaju i ko ima pobornika manje. I Allah će pomoći onima koji su na pravom putu, a dobra djela koja vječno ostaju od gospodara tvoga bit će bolje nagrađena i ljepše uzvraćena. Zar nisi vidio onoga koji dokaze naše nevjere i govori, zacijelo će mi biti dato bogatstvo i djeca, ili on budućnost prozrio ili od milostivoga obećanja primio? Nijedno. Mi ćemo ono što on govori zapisati i patnju mu veoma produžiti. A ono što smo mu dali ne slijediti i samca će nam se vratiti. Oni kao zagovornike nekakva božanstva, ne Allaha uzmaju, a ne velja tako. Božanstva će poreći da su im se klanjali i bit će im protivnici. Zar ne vidiš da mi nevjernike šeitanima prepuštamo da i što više na zlo navraćaju, zato ne traži da što prije stradaju. Mi im polako dane odbrajamo. Onoga dana kada česte kao uzvanike pred milostivim sakupimo, a kada u džehennem žedne griješnike potjeramo, niko se ni za koga neće moći zauzimati osim onoga kome milostivi dopusti. Oni govore, milostivi je uzeo dijete, vi doista nešto odvratno govorite. Gotovo da se nebesa raspadnu, a zemlje provali i planine zdrobe, što milostivom propisuju dijete. Nezamislivo je da milostivi ima djeteta, svi će oni, i oni na nebesima i oni na zemlji kao robovi u milostivog tražiti utočište. On ih je sve zapamtio i tačno izbrojao i svi će mu na sudnjem danu doći pojedinačno. One koji su vjerovali i dobra djela činili, milostivi će sigurno voljenim učiniti. Mi smo Kur'an učinili lakim na tvom jeziku, da bi njime one koji se Allaha boje i grijeha klone obradovao, a i nađe nepopustljive opomenuo. A koliko smo samo naroda prije njih uništili, da li jednog od njih vidiš i da li najslabiji glas njihov čuješ? Sura 20. Taha, Meka, u ime Allaha, milostivog samilosnog, 135 ajeta. Taha.
Ne objavljujemo Kuran da se mučiš, već da bude pouka onome koji se boji. Objavio ga stvoritelj zemlje i nebesa, visokih, milostivih, koji upravlja svemirom svim. Njegovo je što je na nebesima, što je na zemlji, što je između njih i što je pod zemljom. Ako se ti glasno moliš, pa on zna i što drugima tajno rekneš i što samo pomisliš. Allah drugog Boga, osim njega nema, najljepša imena ima. A da li je do tebe doprla vijest o Musavu, kada je vatru ugledao pa čeljadi svojoj rekao: ostanite vi tu, ja sam vatru vidio, možda ću vam nekako glavnju donijeti ili ću pored vatre naći nekog ko će mi put pokazati. A kada nje dođe nekoga zovnu: o Musa, ja sam uistinu gospodar tvoj, izuj zato obuću svoju, ti si doista u blagoslovljenoj dolini Tuva. Tebe sam izabrao zato ono što ti se obavljuje, slušaj, ja sam uistinu Allah, drugog Boga osim mene nema. Zato se samo meni klanjaj i molitvu obavljaj da bi ti uvijek na umu bio. Čas oživljenja će sigurno doći od svakoga tajim, kad će svaki čovjek prema trudu svome nagrađen ili kažnjen biti. Neka te zato nikako ne odvrati od vjerovanja u njega onaj koji njega ne vjeruje i koji slijedi strast svoj pa da budeš izgubljen. A šta ti je to u desnoj ruci, o Musa? Ovo je moj štap, odgovorio on, kojim se poštapam i kojim lišće ovcama svojim skidama, služi mi za druge potrebe. Baci ga, o Musa, reče on. I on ga baci kad on zmija koja mili. Uzmi je, ne boj se, reče on, mi ćemo je vratiti u ono što je prije bila. I uvuci ruku pod pazuho svoje, ruke će se pojaviti bijela, ali ne bolesna, i eto znamenje drugo. Da ti pokažemo neka od naših velikih čuda, idi faraonu, jer je u zlu svaku mjeru prevršio. Gospodaru moj, reče Musa, učini prostranim prsa moja i olakšaj zadatak moj, riješi uzao sa jezika mog. Da bi razumjeli govor moj, podaj mi za pomoćnika iz porodice moje Haruna, brata mog, osnaži me njime i učini drugom u zadatku mome. Da bismo te mnogo hvalili i da bismo te mnogo spominjali, ti uistinu znaš za nas. Udovoljeno je molbi tvojoj, o Musa, reče on, i ukazali smo ti milost svoju još jednom, kada smo majku tvoju nadahnuli onim što se samo nadahnućem stiče. Metni ga u sanduk i u rijeku baci, rijeka će ga na obalu izbaciti, pa će ga i moj i njegov neprijatelj prihvatiti, i ja sam učinio da te svako voli i da rasteš pod okom mojim. Kada je sestra tvoja otišla i rekla: hoćete li da vam ja pokažem onu koja će se o njemu brinuti? Mi smo te majci tvojoj povratili da se raduje i da više ne tuguje, a ti si ubio jednog čovjeka, pa smo te mi brige oslobodili i iz raznih nevolja te spasili. I ti si ostao godinama među stanovnicima Medjana. Zatim si, o Musa, u pravo vrijeme došao. Ja sam te za sebe izabrao. Idite ti, brat tvoj, sa dokazima mojim, i neka sam vam ja uvijek na pameti. Idite faraonu, on se doista osilio. Pa mu blagim riječima govorite, ne bi li razmislio ili se pobojao. Gospodaru naš, rekoše oni, bojimo se da nas odmah na muke ne stavi ili da svaku mjeru zla ne prekorači. Ne bojte se, reče on, ja sam sa vama, ja sve čujem i vidim. Idite ke njemu i recite, mi smo poslanici gospodara tvoga. Pusti sinove Izrailove da idu sa nama i nemoj ih mučiti. Donijeli smo ti dokaz od gospodara tvoga, a neki živi u miru onaj koji pravi put slijedi. Nama se objavljuje da će sigurno stići kazna onoga koji napovjeruje i glavu okrene. Pa ko je gospodar vaš, o Musa? Upita faraon. Gospodar naš je onaj koji je svemu onome što je stvorio dao ono što mu je potrebno, zatim ga kako da se time koristi nadahnuo.
A šta je sa narodima današnjim, upita on. On njima zna sve, gospodar moj. U knjizi je, gospodaru mome nije ništa skriveno i on ništa ne zaboravlja. On je za vas zemlju posteljom učinio i po njoj vam prolaze utro i on spušta s neba kišu. Samo mi dajemo da uz njenu pomoć u parovima niče bilje raznovrsno. Jedite i napasajte stoku svoju. To su dokaze za one koji pameti imaju. Od zemlje vas stvaramo i nju vas vraćamo i iz nje ćemo vas po drugi put izvesti. I mi smo faraonu sve dokaze naše pokazali, ali je on ipak porekao i da povjeruje odbio. Zar si došao da nas pomoću vražbine svoje iz zemlje naše izvedeš, o Musa? Upitao je. I mi ćemo tebi vražbinu sličnu ovoj doista pripremiti. Zakaži nam ročište koga ćemo se i mi i ti pridržavati onako kako odgovara i nama i tebi. Neka ročište bude na praznik, reče Musa, i nek se narod izitra sakupi. I faraon ode, sakupi čarobnjake svoje i poslije dođe. Teško vama, reče i Musa, ne iznosite laži o Allahu pa da vas on kaznom uništi, a sigurno neće uspjeti onaj koji laži iznosi. I oni se tiho šapućući stadoše o svome poslu između sebe raspravljati. Ova dvojica su čarobnjaci, rekoše jedni drugima. Hoće da vas vražbinama svojim iz zemlje vaše izvedu i da unište vašu vjeru prelijepu. Zato lukavstvo svoje pametno pripremite, a onda u red stanite, ko danas pobjedi, sigurno će postići što želi. O Musa, rekoše oni, hoćeš li ti ili ćemo najprije mi baciti? Bacite vi, reče on. I odjednom mu se pričini da konopi njihovi, štapovi njihovi zbog vražbine i njihove kreću. I Musa u sebi osjeti zebnju. Ne boj se, rekao smo mi, ti ćeš doista pobjediti. Samo baci to što ti u desnoj ruci, progutat će ono što su oni napravili. Jer je ono što su oni napravili samo varka čarobnjaka, čarobnjak neće, ma gdje došao uspjeti. Čarobnjaci se bačiše licem na tle govoreći, mi vjerujemo u Musova i Harunova gospodara. Vi ste mu povjerovali, viknu faraon, prije nego što sam vam ja dopustio. On je učitelj vaš. On vas je vražbine naučio i ja ću vam zacijelo u nakrst ruke i noge vaše odsjeći. I po stablima palmi vas razapeti. I sigurno ćete saznati ko je od nas u mučenju strašniji i strajniji. Mi nećemo tebe staviti iznad jasnih dokaza koji su nam došli, tako nam onoga koji nas je stvorio. Odgovoriše oni. Pa čini što hoćeš, to možeš da učiniš samo u životu na ovom svijetu. Mi vjerujemo u gospodara našeg, da bi nam grijehe naše oprostio i vražbine na koje se nas ti primorao. Allah bolje nagrađuje i kažnjava trajnije. Onoga koji pred gospodara svoga kao nevjernik izađe, čeka džehennem. U njemu neće ne umrijeti ni živjeti, a one koji pred njega izađu kao vjernici, a koji su dobra djela činili, njih čekaju visoki stepeni, edenski vrtovi, kroz koje će rijeke teći, u njima će oni vječno ostati i to će biti nagrada za one koji se budu od grijeha očistili. I mi objavismo Musavu, noću izvedi robove moje i se njima suhim putem kroz more proći, ne strahujući da će te oni stići i da ćeš se utopiti. A faraon je za njima sa vojskama svojim krenio, ali su i talasi mora prekrili. Faraon je narod svoju zabludu dovao, a nije na pravi put izveo. O sinovi Izraelovi, mi smo vas od neprijatelja vašeg izbavili i na desnu stranu Tura vas doveli. I manu i prepelice vam slali. Jedite ukusna jela kojima vas opskrbljujemo i ne budite u tome objesni da vas ne bi snašla srdžba moja. A koga snađe srdžba moja, nastradao je. Ja ću sigurno oprostiti onome ko se pokaje i uzvjeruje i dobra djela čini i koji zatim na pravom putu istraje. A zašto se prije naroda svoga požurio, o Musa? Evo ide za mnom, odgovorio on. A požurio sam k tebi, gospodaru moj, da budeš zadovoljan. Mi smo narod tvoj poslije tvog odlaska u iskušenje doveli, reče on. Njega je zaveo Samirija.
I Musa se narodu svome vrati srdit i žalostan. O narode moj, reče, zar vam gospodar vaš nije dao lijepo obećanje? Zar vam se vrijeme oduljilo? Ili hoćete da vas stigne srdžba gospodara vašeg? Pa zato niste držali obećanja koje ste mi dali. Nismo prekršili dato ti obećanje od volje svoje, odgovoriše, bili smo natovareni teretima, nakitom narodnim, pa smo to bacili, a to isto uradio je i Samarija. Pa im izlio tele koje je davalo glas kao da muče i oni su onda rekli, ovo je vaš Bog i Musa ovo Bog, on ga je zaboravio. Zar oni nisu vidjeli da im ono ni riječi ne odgovara i da od njih ne može nikakvu nevolju otkloniti, niti im ikakvu korist pribaviti? A njima je Harun još prije govorio, narode moj, vi ste njime samo u iskušenje dovedeni. Gospodar vaš je milostiv, zato slijedite mene i slušajte naređenje moje. Mi ćemo mu se klanjati sve dok nam se ne vrati Musa, odgovorili su oni. O Harune, povika Musa, šta te je spriječilo kad si ih vidio da su zalutali? Da za mnom nisi pošao? Zašto nisi naređenje moje poslušao? O sine majke moje, reče Harun, ne hvataj me za bradu i za kosu moju. Ja sam se plašio da ti ne rekneš razdor si među sinovima Izraelovim posijao i nisi postupio onako kako sam ti rekao. A šta si to ti htio, o Samirija? Upita Musa. Ja sam vidio ono što oni nisu vidjeli, odgovorio on. Pa sam šaku zemlje ispod izaslenikove stope uzeo i to bacio. I eto tako je u mojoj duši ponikla zla misao. I onda se gubi, reče Musa, čitavog svog života ćeš govoriti, neka me niko ne dotiče. A čekate još i određeni čas koji te neće mimoići. Pogledaj samo ovog tvog Boga kojem si se klanjao. Mi ćemo ga sigurno spaliti, po moru mu prah rasuti. Baš Bog je Allah, drugog Boga osim njega nema. On sve zna. I tako eto, kazujemo ti neke vijesti o onima koji su bili i nestali i objavljujemo ti od sebe Kuran. Ko za njega ne bude mario, na sudnjem danu će doista teško breme ponijeti. Vječno će u muci ostati, a jeziv tovar će im na sudnjem danu biti. Na dan kada će se u rog puhnuti, tog dana ćemo nevjernike modre sakupiti i jedan drugom će tiho govoriti. Niste ostali više od 10 dana. Mi dobro znamo o čemu će oni govoriti kad najrazboritiji između njih rekne ostali ste samo dan jedan. A pitaju te o planinama, pa ti reci, gospodar moj će ih u prah pretvoriti i zasuti, a mjesta na kojima su bile ravnom ledenom ostaviti. Ni udubina, ni uzvisina na zemlji nećeš vidjeti. Tog dana će se oni glasniku odazvati, more će ga slijediti i pred milostivim glasovi će se stišati i ti ćeš samo šapat čuti. Toga dana će biti od koristi posredovanje samo onoga kome milostivi dopusti i dozvoli da se za nekoga govori. On zna šta su radili i šta ih čeka, a oni znanjem ne mogu njega obuhvatiti. Ljudi će se živome i vječnom pokoriti. Onaj koji mu je drugi ravne smatrao, svaku nadu će izgubiti. A onaj koji je dobra djela činio, a vjerni bio, neće se nepravde ni zakidanja nagrade plašiti. I eto tako mi Kuran na arapskom jeziku objavljujemo i u njemu opomene ponavljamo, da bi se oni grijeha klonili ili da bi ih na poslušnost pobudio. Neka je uzvišen Allah, vladar istiniti, i ne žuri sa čitanjem Kurana prije nego što ti se objavljivanje njegovo ne završi, reci, gospodaru moj, ti znanje moje proširi. A Adamu smo odmah u početku naredili, ali on je zaboravio i nije odlučan bio. A kad smo melekima rekli, poklonite se Adami, svi su se oni poklonili, samo Iblis nije htio. O Adame, rekli smo,
Ovaj je doista neprijatelj tebi i tvojoj ženi, zato nikako ne dozvoli da on bude uzrok vašem izlasku iz dženeta, pa da se onda mučiš. U njemu nećeš ni ogladnjeti, ni go biti. U njemu nećeš ni žednjeti, ni žegu osjetiti. Ali šeitan mu poče bajati i govoriti: o Ademe, hoćeš li da ti pokažem drvo besmrtnosti i carstvo koje neće nestati? I njih dvoje pojedoše se njega i ukazaše im se stidna mjesta njihova, pa počeše po njima lišće dženecko stavljati. Tako Adem nije gospodara svoga poslušao i sa puta je skrenuo. Poslije ga je gospodar njegovi zabrinikom učinio, pa mu oprostio i na pravi put ga uputio. Izlazite iz njega svi, reče on. Jedni drugima ćete neprijatelji biti. Od mene će vam uputa dolaziti i onaj ko bude slijedio uputu moju neće zalutati i neće nesrećan biti. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životem živjeti i na sudnjem danu ćemo ga slijepa oživjeti. Gospodaru moj, reći će: zašto si me slijepa oživio kada sam vid imao? Evo zašto, reći će on. Dokazi naši su ti dolazili, ali si ih zaboravljao, pa ćeš danas ti isto tako biti zaboravljen. I tako ćemo mi kazniti sve one koji se pohotama previše odaju i u dokaze gospodara svoga ne vjeruju. A patnja na onom svijetu bit će uistinu bolnija i vječna. Zar njima nije poznato koliko smo naroda prije njih uništili? Onih po čijim nastabama oni hode, to su zaista dokazi za ljude pametne. I da nije ranije izrečene riječi gospodara tvoga, kazna bi već bila neminovna. Zato trpi njihove riječi i obavljaj molitvu hvaleći gospodara svoga. Prije izlaska sunca i prije zalaska njegova, i obavljaje u noćnim časovima i na krajevima dana, da bi bio zadovoljan. I nikako ne gledaj dugo ljepote ovoga svijeta koje mi kao užitak raznim sortama nevjernika pružamo, da ih time na kušnju stavimo, ta nagrada gospodara tvoga je bolja i vječna. Naredi čeljadi svojoj da obavlja molitvu i istraju tome. Mi ne tražimo od tebe da se sam hraniš, mi ćemo te hraniti. A samo one koji se budu Allaha bojali i grijeha klonili čeka lijep svršetak. Mnogobožci govore: zašto nam ne donese kakvo čudo od gospodara svoga? A zar im ne dolazi objašnjenje o onome što ima u današnjim listovima? A da smo ih kakvom kaznom prije njega uništili, sigurno bi rekli: gospodaru naš, zašto nam nisi poslanika poslao, pa bismo riječi tvoje slijedili prije nego što smo poniženi i osramoćeni postali? Reci: svi mi čekamo, pa čekajte i vi. I sigurno će saznati ko su bili sledbenici prave vjere i ko je bio na pravom putu. Sura 21. Vjerovjesnici. Al-Anbija. Meka 112 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Ljudima se bliži čas polaganja računa njihova, a oni bezbrižni ne mare za to. I ne dođe im ni jedna nova opomena od gospodara njihova, koji se slušajući je ne podsmijehuju. Srca rasjanih, a mnogobožci govore šapatom. Da li je ovaj nešto drugo do čovjek kao i vi? Zar ćete slijediti vražbinu, a vidite da jeste? Gospodar moj zna, reče on, šta se govori i na nebu i na zemlji. On sve čuje i sve zna. Oni čak govore: to su samo smušeni snovi, on ga izmišlja, on je pjesnik, neka nam donese kakvo čudo, kao i prijašnji poslanici. Nijedan grad koji smo mi prije njih uništili nije u čudo povjerovao, pa zar će ovi vjerovati? I prije tebe smo ljude slali kojima smo objavljivali, zato pitajte sljedbenike knjige ako ne znate vi. Mi ih nismo stvarali kao bića koja žive bez hrane, ni oni besmrtni nisu bili. Poslije smo ih obećanje ispunjavali i njih i one koje smo htjeli spasavali, a one koji su ne valjali bili uništavali. Mi vam knjigu objavljujemo u kojoj je slava vaša, pa zašto se ne opametite?
A koliko je bilo nevjerničkih sela i gradova koje smo uništili i poslije koji smo druge narode podigli. I čim bi silu našu osjetili, kud koji bi se iz njih razbježali. Ne bježite, vratite se uživanjima vašim i domovima vašim. Možda će vas neko što upitati. Teško nama, oni bi govorili. Mi smo zaista nevjernici bili i kukali bi tako sve dok ih ne bismo učinili kao žito požnjeno nepomičnim. Mi nismo stvorili nebo i zemlju i ono što je između njih da se zabavljamo. Da smo htjeli da se zabavljamo, zabavljali bismo se onako kako nama dolikuje, ali mi to ne učinimo, nego istinom suzbijamo laž. Istina je uguši i laži nestane. A teško vama zbog onog što o njemu iznosite, njegovo je ono što je na nebesima i na zemlji, a oni koji su kod njega ne zaziru da mu se klanjaju i ne zamaraju se, hvale ga noći i danju, ne malaksavaju. Zar će kumiri koje oni od zemlje prave mrtve oživjeti? Da zemljom i nebesima upravljaju drugi bogovi, a ne Allah, poremetili bi se, pa neki uzvišen Allah, gospodar svemira, od onoga što mu propisuju. On neće biti pitan za ono što radi, a oni će biti pitani. Zar da pored njega oni uzimaju bogove? Reci, dokažite, ova knjiga je pouka za moje sledbenike, a bilo je knjiga i za one koji su prije mene bili i nestali. Međutim, većina njih ne zna istinu, pa zato glave okreću. Prije tebe nijednog poslanika nismo poslali, a da mu nismo objavili. Nema Boga osim mene, zato se meni klanjajte. Oni govore, milostivi ima dijete, hvalje neka je on, a meleki su samo robovi poštovani. Oni ne govore dok on ne odobri i postupaju onako kako on naredi. On zna šta su radili, šta će uraditi i oni će se samo za onoga koji on bude zadovoljen zauzimati. A oni su i sami iz strahopoštovanja prema njemu brižni. Onoga od njih koji bi rekao ja sam doista pored njega Bog, kaznili bismo džehennemom, jer mi tako kažnjavamo mnogobožce. Zar ne znaju nevjernici da su nebesa i zemlja bili jedna cjelina, pa smo ih mi raskomadali i da mi od vode sve živo stvaramo? I zar neće vjerovati? Mi smo po zemlji nepomične planine razmjestili, da ih ona ne potresa, a po njima smo staze i bogaze stvorili da bi oni kuda žele stizali. I to što je nebeski svod osiguran, naše je djelo, a one se ipak okreću od znamenja koja su na njemu. I noć i dan njegovo su djelo, i sunce i mjesec, i svi oni nebeskim svodom plove. Nijedan čovjek prije tebe nije bio besmrtan. Ako ti umreš, zar će oni do vijeka živjeti? Svako živo biće smrt će okusiti. Mi vas stavljamo na kušnju i u zlu i u dobru i nama ćete se vratiti. Kada te vide nevjernici, samo te se rugaju, je li to onaj koji vaše bogove huli? A oni sami ne vjeruju kada se spomeni milostivi. Čovjek je stvoren od žurbe, pokazat ću ja vama doista dokaze svoje, zato me ne požurujte. Oni govore, kada će već jednom ta prijetna ako istinu govorite, a da nevjernici znaju da tada neće moći da otklone vatru od lica svojih i leđa svojih i da im niko neće moći pružiti pomoć, nego da će im nenadano doći i zaprepasti ih, da je neće moći nazad vratiti i da im se neće vremena dati. I prije tebe su poslanike ruglu izvrgavali, pa je one koji su im se rugali stiglo baš ono čemu su se rugali. Reci, ko će vas od milostivog noću i danju štititi? Niko, pa ipak one od Kurana glave okreću. Zar će i njihova božanstva, a ne mi odbraniti, da ona samo sebi ne mogu pomoći i niko nevjernike od naše kazne ne može pod okrilje uzeti. Mi smo ovima, a i predsima njihovim, dali da uživaju, pa su im dani radosti dugi. A zar oni ne vide da mi u zemlju njihovu dolazimo, da je se krajeva njezinih umanjujemo? Pa kako bi oni bili pobjednici? Reci, ja vas opominjem objavom, ali gluhi ne čuju poziv kad se opomenju, a da ih samo daša kazne gospodara tvoga dotakne, sigurno bi povikali, teško nama, doista smo sami sebi nepravdu učinili.
Mi ćemo na sudnjem danu ispravne terazije postaviti, pa se nikome krivo neće učiniti. Ako nešto bude teško koliko zrno gorušice, mi ćemo za to kazniti ili nagraditi, a dosta je što ćemo mi račune ispitivati. Mi smo Musau i Harunu dali Tevrat, svjetlo i pouku za oni koji se budu grijeha klonili, za one koji se gospodara svoga budu bojali i kada ih niko ne vidi i koji od časa oživljenja budu strijepili. A i ovaj Kuran je blagoslovljena pouka koju objavljujemo, pa zar da ga vi poričete? Mi smo još prije Ibrahimu razboritost dali i dobro smo ga poznavali. Kad on ocu svome i narodu svome reče: kakvi su ovo kumiri kojima se i dan i noć klanjate? Oni odgovoriše: i naši preci su im se klanjali. I vi ste, a i preci vaši su bili u očitoj zabludi. Reče: govoriš li ti to ozbiljno ili se samo šališ? Upitaše on. Ne. Reći: gospodar vaš je gospodar nebesa i zemlje. On je njih stvorio, a ja ću vam to dokazati. Tako mi Allaha, ja ću čim se udaljite vaše kumire udesiti. I porazbija ih ono komade osim onog najvećeg da bi se njemu obratili. Ko uradi ovo s bogovima našim, povikaše oni, zaista je nasilnik. Čuli smo jednog momka kako ih huli, rekoše, ime mu je Ibrahim. Dovedite ga da ga ljudi vide, rekoše, da posvjedoči. Jesi li ti uradio ovo s bogovima našim? O Ibrahima, upitaš. To je učinio ovaj najveći od njih. Pitajte ih ako umiju da govore, reče on. I oni se zamisliše, pa sami sebi rekoše: vi ste zaista nepravedni. Zatim glave oboriše i rekoše: ta ti znaš da ovi ne govore. Pa zašto se onda umjesto Allahu klanjate onima koji vam ne mogu ni koristiti, ni od vas kakvu štetu otkloniti? Upita on. Teško vama i onima kojima se umjesto Allahu klanjate. Zašto se ne upametite? Spalite ga i bogove vaše osvetite, ako hoćete išta da učinite, povikaše. O vatro, rekao smo mi, postani hladna i spasi Ibrahimu. I oni htjedoše da mu postave zamku, ali ih mi onemogućismo. I spasimo i njega i Luta u zemlju koju smo za ljude blagoslovili. Poklonili smo mu Isaka i Jakuba kao unuka i sve učinismo dobri. I učinismo ih vjerovjesnicima da upućuju prema zapovjedi našoj i objavismo im da čine dobra djela i da molitvu obavljaju i da milostinju djeluju, a samo su se nama klanjali. I Lutu mudrost i znanje dadosmo iz grada ga u kome su stanovnici njegovi odvratne stvari činili, izbavismo. Tu istinu bijaše narod razvratan i zao. I u milost našu ga uvedesmo, on je doista od onih dobrih. I Nuhu se kada u davno vrijeme zavapi. Odazvasmo i njega i čeljad njegovu od jada velikog spasimo. I od naroda ga koji je smatrao neistinitim dokaze naše, zaštitismo. Tu bijah opak ljudi, pa ih sve potopismo. I Davidu i Sulejmanu kada su sudili o usjevu, što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci suđenju njihovu, učinili smo da Sulejman pronikne u to. A obojici smo mudrost i znanje dali i podčinili smo planine i ptice da sa Davudom Allaha hvale. To smo mi bili kadri učiniti. I naučili smo ga da izrađuje pancire za vas, da vas štite u borbi sa neprijateljem. Pa zašto niste zahvalni? A Sulejmanu vjetar jaki i poslušni učinili smo. Po zapovjedi njegovo je puhao prema zemlji koju smo blagoslovili. A mi sve dobro znamo. I šeitane neke da zbog njega rone, a radili su i poslove drugi. I nad njima smo bdjeli. I Ejubu se kada je gospodaru svome zavapio: mene je nevolja snašla, a ti si od milostivih najmilostivijih.
Odazvasmo i nevolju mu koja ga je morila otklonismo i vratismo mu milošću našom čeljad njegovu i uz njih još toliko i da bude pouka onima koji se nama klanjaju. I Ismailu i Idrizu i Zulkiflu, a svi su oni bili strpljivi i obasismo ih milošću našom, oni doista bijahu dobri. I Zununu se kada srdit ode i pomisli da ga nećemo kazniti, pa poslije u tminama zavapi. Nema Boga osim tebe, hvaljen neka si, a ja sam se zaista ogriješio prema sebi. Odazvasmo i tek obe ga spasismo, eto tako mi spasavamo vjernike. I Zekerijaju se kada zamoli gospodara svoga, gospodaru moj, ne ostavljaj me sama, a ti si jedini vječan. Odazvasmo i izliječivši mu ženu, Jahja mu poklonismo, oni su se trudili da što više dobra učine i molili su nam se u nadi i strahu i bili su prema nama ponizni. A i onu koja je sačuvala djevečanstvo svoje, u njoj život udahnu i nju i sina njezina znamenjem svjetovima učinismo. Ova vaša vjera jedina je prava vjera, a ja sam vaš gospodar, zato se samo meni klanjajte. I oni su se između sebe u vjeri podvojili, a svi će se nama vratiti. Ko bude dobra djela činio i uz to vjernik bio, trud mu neće liše nagrade ostati, jer smo mu ga se sigurno mi pribilježili. A nezamislivo je da stanovnicu bilo kojeg nasilja koje smo mi uništili neće nama vratiti. I kada se otvore Jeđuđ i Međuđ, i kada se ljudi budu ni sve strmine žurno spuštali i približi se istinita prijetnja, tada će se pogledi nevjernika ukočiti. Teško nama, mi smo prema ovome ravnodušni bili, mi smo sami sebi nepravdu učinili. I vi i oni kojima se pored Allaha klanjate, bit ćete gorivo u džehennemu, a njega ćete doista ući. Da su oni bogovi, oni ne bi u njega ušli. I svi će u njemu vječno boraviti. U njemu će prigbušeno uzdisati, u njemu ništa radosna neće čuti. A oni kojima smo još prije lijepu nagradu obećali, oni će od njega daleko biti. Huku njegovu neće čuti i vječno će u onome što im bude duše željele uživati. Neće ih briniti najveći užas, nego će ih meleki dočekivati. Evo, ovo je baš dan vama obećan. Onoga dana kada smotamo nebesa, kao što se smota list papira za pisanja, onako kako smo prvi put iz ništa stvorili, tako ćemo ponovo iz ništa stvoriti, to je obećanje naše, mi smo doista kadri to učiniti. Mi smo u Zeburu poslije te vrata napisali da će zemlju moji čestiti robovi naslijediti. U ovome je doista pouka za ljude koji se budu Allahu klanjali. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Reci, meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog. Zato se samo njemu klanjajte. Iako oni leđa okrenu, ti reci, ja sam vas sve bez razlike opomenio, a ne znam da li je blizu ili daleko ono čime vam se prijeti. On zna glasno izgovorene riječi, zna i ono što krijete. A ja ne znam da nije to vama iskušenje i pružanje uživanja još za izvjesno vrijeme. Gospodaru moj, presudi onako kako su zaslužili, reče on, a od gospodara našeg milostivog treba tražiti pomoć protiv onoga što vi iznosite. Sura 22. Hadž. Medina 78 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ljudi, gospodara svoga se bojte, zaista će potres kad smak svijeta nastupi, veliki događaj biti. Na dan kada ga doživite, svaka dojila će ono što doji zaboraviti, a svaka trudnica će svoj plod pobaciti. I ti ćeš vidjeti ljude pijane, a one neće pijane biti. Već će takvo izgledati zato što će Allahova kazna strašna biti. Ima ljudi koji se bez ikakva
znanja prepiru Allahu i koji slijede svakog šeitana prkosnoga, za koga je već određeno da će svakog onog koga uzme za zaštitnika na strampitucu zavesti i u patnju ga ognjenu dovesti. O ljudi, kako možete sumnjati u oživljenje? Pa mi vas stvaramo od zemlje, zatim od kapi sjemena, potom od ugruška, zatim od grude mesa i vidljivih nevidljivih udova, pa vam pokažemo moć našu. A u materice smještamo šta hoćemo do roka određenog, zatim činimo da se kao dojenčad rađate i da poslije do mužjevnog doba uzrastate, jedni od vas umiru, a drugi duboku starost doživljavaju, pa začas zaboravljaju ono što saznaju. I ti vidiš zemlju kako je zamrla, ali kad na nju kišu spustimo, ona ustrepće i uzbuja. I iz nje iznikne svakovrsno bilje prekrasno. Zato što Allah postoji, što je on kadar da mrtve oživi i što on sve može i da će čas oživljenja u to nema sumnje doći i što će Allah one u grobovima oživjeti. Ima ljudi koji su Allahu prepiru bez ikakva znanja i bez ikakva nadahnuća i bez knjige svetilje. Hodeći nadmeno da bi se Allahova puta odvraćali, njih na ovom svijetu čeka poniženje, a na onom svijetu daćemo im da iskuse patnju mognu. Eto, to je zbog dijela ruku tvoji, jer Allah nije nepravedan prema robovima svojim. Ima ljudi koji se Allahu klanjaju, ali bez pravog uvjerenja. Ako ga prati sreća, on je smiren. A ako zapadne i u najmanje iskušenje, vraća se u nevjerstvo, pa tako izgubi i ovaj i onaj svijet. To je uistinu očiti gubitak. On se pored Allaha klanja onome koji od njega ne može nikakvu štetu otkloniti, niti mu može bilo kakvu korist pribaviti. To je zaista velika zabluda. Klanja se onome čije će mu klanjanje prije nauditi nego od koristi biti. A takav je doista loš zaštitnik i za drug. Allah će one koji vjeruju i čine dobra djela zaista uvesti u dženevske bašće kroz koje će rijeke tječi. Allah radi ono što hoće. Onaj ko misli da poslaniku Allah neće pomoći ni na ovom ni na onom svijetu, neka rastegne uže do tavanice i neka razmisli da li će njegov postupak, ako se objesi, otkloniti ono zbog čega se on ljuti. I tako, eto, mi ga u vidu jasnih ajeta objavljujemo, a Allah će onome kome on hoće na pravi put ukazati. Allah će na sudnjem danu odvojiti vjernike od Jevreja, sabijaca, kršćana, poklonika vatre i mnogobožaca. Allah je zaista o svemu obaviješten. Zar ne znaš da se i oni na nebesima i oni na zemlji Allahu klanjaju? A i sunce i mjesec i zvijezde i planine i drveće i životinje i mnogi ljudi, a mnogi i kaznu zaslužuju. A koga Allah ponizi, nikoga ne može poštovanim učiniti, Allah ono što hoće radi. Ova dva protivnička tabora spore se oko gospodara svoga. Onima koji ne budu vjerovali, bit će odijela od vatre skrojena, a ključela voda bit će na glave njihove lijevana. Od njih će se istopiti ono što je u trbusima njihovim i kože, a gvozdenim maljevima bit će mlačeni. Kad god pokušaju zbog teškog jada iz nje iziđu, bit će u nju vraćeni. Iskusite patnju u užasnoj vatri. A one koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah će sigurno uvesti u dženevske bašće kroz koje će rijeke teći. U njima će se naruknicama od zlata i biserom kititi, a odjeća će im svilena biti. Oni su bili nadahnuti da govore lijepe riječi i bili su nadahnuti na put onoga koji je hvale dostojan. Nevjernicima i onima koji odvraćaju od Allahova puta i časnog hrama
a mi smo ga namijenili svim ljudima, kako za mještanina, tako i za došljaka i onome ko u njemu bilo kakvo nasilje učini, da ćemo da patnju nesnosnu iskusi. A kada smo kao pribježište Ibrahimu pokazali mjesto gdje je hram, rekli smo: ne smatraj nama nikog ravnim i očisti ovaj hram moj za one koji će ga obilaziti, koji će tu u blizini njegovoj stanovati i koji će molitvu obavljati, i oglasi ljudima hadž. Dolazit ćete pješke i na kamilama iznurenim, dolazit će iz mjesta dalekih, da bi koristi imali i da bi određene dane prilikom klanja kurbana kojim je Allah opskrbio njegovo ime spominjali. Jedite meso njihovo, a nahranite i siromaha ubogog. Zatim neka se sebe prljaštinu uklone, neka svoje zavjete ispune i neka oko hrama drevnog obilaze. Eto toliko. Ako poštuje Allahove svetinje, uživat će milost gospodara svoga. A dozvoljena vam je stoka osim one o kojoj vam je rečeno. Pa budite što dalje od kumira poganih i izbjegavajte što više govor neistiniti. Budite iskreni Allahu, odani, ne smatrajte nikog njemu ravnim, a onaj ko bude smatrao da Allahu ima iko ravan, bit će kao onaj koji je sa neba pao i koga su ptice razgrabile, ili kao onaj kojeg je vjetar u daleki predio od nje. Eto toliko, pa tko poštiva Allahove propise, znak je čestita srca, vama one služe do određenog roka, a poslije njihovo mjesto je kraj drevnog hrama. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo klanje kurbana, da bi spominjali Allahovo ime prilikom klanja stoke koju im on daje. Vaš Bog je jedan Bog, zato se samo njemu iskreno predajte, a radosnom vješću obraduj posluš. Nečija srca kad se Allah pomene, strah obuzme i one strpljivo i koji strpljivo podnose nevolje koji ih zadesi, i one koji molitvu obavljaju i koji od onog što mi dajemo udjeljuju. A kamila smo vam učinili jednim od Allahovih obreda hadža. I vi od njih imate koristi. Zato spominjite Allahove ime kada budu redove poređane, a kad padnu na zemlju, jedite ih. A nahranite i onoga koji ne prosi, a i onoga koji prosi. Tako smo vam ih počinili da biste zahvalni bili. Do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova, ali će mu stići iskreno učinjena dobra djela vaša, tako vam je počinio da biste Allaha veličali zato što vas je uputio, i obraduj one koji dobra djela čine. Allah doista štiti vjernike. Allah sigurno ne voli ni jednog izdajnika, nezahvalnika. Dopušta se odbrana onima koji druge napadnu zato što im se nasilje čini. Allah je doista kadar da ih pomogne. Onima koji su ni krivi ni dužni zavičaja svoga prognani, samo zato što su govorili gospodar naš je Allah. A da Allah ne suzbije neke ljude, drugim do temelja bi se do temelja bi bili porušeni manastiri i crkve i havre, a i džamije u kojima se mnogo spominje Allahovo ime. Allah će sigurno pomaći one koji vjeru njegovu pomažu. Da Allah je zaista moćan i silan. One koji će, ako im damo vlast na zemlju, molitvu obavljati i milostinu udjeljivati, i koji će tražiti da se čine dobra djela, a odvraćati od nevaljalih. Allahu se na kraju sve vraća. A to što to oni smatraju lažnim, pa i prije nisu narod Nuhov i Ad i Semud poslanike smatrali lažnim, i narod Ibrahimov, i narod Lutov, i stanovnici Medjena, a lažnim je smatrani Musa. I ja sam nevjernicima vremena davao, zatim sam ih kažnjavao, a kakva je samo bila kazna moja. Koliko smo naselja uništili, čiji su žitelji griješni bili, i ona su opustjela, samo su ruševine ostale, i koliko bunareva ima zapušteni, i koliko visokih palata ima praznih. Zašto one po svijetu ne putuju, pa da srca njihova shvate ono što treba da shvate, i da uši njihove čuju ono što treba da čuju?
ali oči nisu slijepa, već srca u grudima. Oni od tebe traži da ih kazna što prije stigne i Allah će ispuniti prijetnu svoju, a samo jedan dan u gospodara tvoga traje koliko 1000 godina po vašem računanju. A koliko je bilo naselja čiji su žitelji bili nepravedni, kojima sam ja kaznu odlagao da bih naizad kaznio, a meni se sve vraća, reci: o ljudi, ja sam tu da vas javno opomenem. One koji budu vjerovali i dobra djela činili, čeka oproštaj i opskrba plemenita. Oni koji se budu trudili da dokaze naše poreknu, uvjereni da će nam umaći, bit će stanovnici u džehennemu. Prije tebe mi nijednog poslanika i vjerovjesnika nismo poslali, a da šeitan nije, kada bi on šta kazivao, ukazivanje njegovo nešto ubacio. Allah bi ono što bi šeitan ubacio uklonio, a zatim bi riječi svoje učvrstio. Allah sve zna i mudar je. Da bi ono što je šeitan ubacio i učinio iskušenjem za one čija su srca bolesna i za one čija su svirapa, a nevjernici su zaista u beskrajnoj neslozi. I da bi oni koji su znanjem obdareni spoznali da je Kur'an istina od gospodara tvoga, pa u njega povjerovali i da mu srca njihova budu sklona, a Allah će vjernike doista na pravi put izvesti. A nevjernici neće prestati da u njega sumnjaju sve dok im iznenada smrt ne dođe ili dok ne osjete patnju na onom svijetu. Tog dana vlast će samo Allah imati, on će im suditi, vjernici i oni koji su dobra djela činili bit će u dženeckim bašćama uživanja, a nevjernici i oni koji su ajete naše poricali, oni će u patnji sravnoj boraviti. Allah će zaista lijepo nagraditi one koji su svoj rodni kraj napustili da bi se na Allahovu putu borili pa zatim poginuli ili umrli. Jer Allah najbolje nagrađuje, on će ih u mjesto kojim će oni biti zadovoljni doista uvesti, a Allah sve zna i blag. Eto tako. A onome ko istom mjerom uzvrati za učinjeno zlo i kome opet nepravda bude učinjena, Allah će sigurno pomoći. Allah je onaj koji grijehe poništava i koji ih prašta. Eto tako. A Allah smjenjuje noć danom, a dan noću. I Allah je onaj koji sve čuje i sve vidi. To je zato što Allah postoji, a oni kojima se oni pored Allaha klanjaju ne postoje. I zato što je Allah uzvišen i velik. Zar ne vidiš da Allah se neba spušta kišu od koje je zemlja zazelenije? Allah je zaista dobar i sveznajući. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah doista nije ni o kom zavisan i on je jedini hvale dostojan. Zar ne vidiš da je Allah sve što je na zemlji vama podredio, pa i lađe koje voljom njegovom morem plove, on drži ono što je na nebu da ne bi palo na zemlju. Osim ako on to ne dopusti, Allah je uistinu prema ljudima blag i milostiv. On vam daje život, a zatim će vam ga oduzeti i poslije vas opet oživjeti, a čovjek je zaista nezahvalan. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo vjerozakon prema kome je trebalo da se vlada i ne dozvoli nikako da se sa tobom o tome raspravlja. Ti pozivaj svom gospodaru, jer ti si u istinu na pravom putu. A ako se oni budu sa tobom prepirali, reci: Allah dobro zna ono što vi radite. Allah će vam na sudnjem danu presuditi o onome u čemu se razilazite. Zar ne znaš da je Allahu poznato sve što je na nebu i na zemlji? To je sve u knjizi. To je uistinu Allahu lako. Mnogobožci se pored Allaha klanjaju onima za koje im on nije poslao nikakav dokaz i o njima sami ništa ne znaju, a mnogobožcima neće niko pomoći. A kada im se naši jasni ajeti kaznuju, ti primjećuješ veliko negodovanje na licima onih što ne vjeruju, koji umalo da ne nasrnu na one koji im riječi naše kazuju. Reci: hoćete li da vam kažem što će vam biti mrže od toga? Vatra, kojom Allah nevjernicima prijeti, a grozno će ona prebivalište biti.
O ljudi, evo jednog primjera pa ga poslušajte. Oni kojima se vi pored Allaha klanjate ne mogu nikako ni mušicu stvoriti, pa makar se radi nije sakupili. A ako bi im mušica nešto ugrabila, oni to ne bi mogli od nje izbaviti. Nejak je i onaj koji se klanja, a i onaj kome se klanja. Oni ne poznaju Allaha kako treba, Allah je uistinu moćan i silan. Allah odabire poslanike među melekima i ljudima, Allah sve čuje i sve vidi. On zna šta su uradili i šta će uraditi. Allahu se sve vraća. O vjernici, molitvu obavljajte i Gospodaru svome se klanjajte i dobra djela činite da biste postigli ono što želite. I borite se, Allaha radi, onako kako se treba boriti. On je vas izabrao i u vjeri vam nije ništa teško propisao, u vjeri pretka vašeg Ibrahima. Allah vas je odavno muslimanima nazvao i u ovom Kuranu da bi poslanik bio svjedok protiv vas i da biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. Zato molitvu obavljajte i zekat dajte i u Allaha se pouzdajte. On je gospodar vaš i to kakav gospodar i kakav zaštitnik. Sura 23. Vjernici. Minum. Meka, 118 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Ono što žele vjernici će postići, oni koji molitvu svoj ponizno obavljaju i koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju i koji milostinu djeluju i koji stidna mjesta svoja čuvaju osim od žena svojih ili oni koji su u posjedu njihovu. Oni daista prijekor ne zaslužuju, a oni koji pored toga traže, oni u zlu sasvim pretjeruju i koji o povjerenim amanetima i obavezama svojim brigu brinu i koji molitve svoje na vrijeme obavljaju. Oni su dostojni nasljednici koji će dženet naslijediti, oni će u njemu vječno boraviti. Mi smo zaista čovjeka od biti zemlje stvorili, a zatim ga kao kap sjemena na sigurno mjesto stavili, pa onda kap sjemena ugrškom učinili, zatim od ugrška grudu mesa stvorili, pa od grude mesa kosti napravili, a onda kosti mesom zaodjenuli i poslije ga kao drugo stvorenje oživljavamo, pa neka je uzvišen Allah najljepši stvoritelj. Vi ćete poslije toga pomrijeti, zatim ćete na onom svijetu oživljeni biti. Mi smo 7 nebesa iznad vas stvorili. I mi bdijemo nad onim što smo stvorili. Mi se neba s mjerom kišu spuštamo, a i u zemlji je zadržavamo, a kadri smo i da je odvedemo. I pomoću nije bašće za vas podižemo od palmi i loze vinove. U njima mnogo voća imate i vi ga jedete, i drvo koje na Sinajskoj gori raste, koje zejtin daje i začinje onima koji jedu, i stoka vam je pouka. Mi vam dajemo da pijete ono što se nalazi u utrobama njezinim i vi od nje mnogo koristi imate i vi se njome hranite i na njima i na leđima se vozite. Mi smo poslali Nuha narodu njegovu i on je govorio: o narode moj, Allahu se samo klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate, zar se ne bojite? Ali su glevešine naroda njegova koje nisu vjerovale govorile: ovo je čovjek kao i vi, samo hoće da je od vas ugledniji. Da je Allah htio, meleke bi poslao, ovako nešto nismo čuli od naših predaka davnih. On je lud čovjek, pa pustite ga neko vrijeme. Gospodaru moj, reče on, pomozi mi, oni me u lažu tjeruju. I mi mu objavismo gradi lađu pod našim pažnjom i prema našem nadahnuću, pa kad zapovijed naša dođe i voda na površinu zemlje izbije, ti u nju krcaj od svake vrste po par mužjaka i ženku i čeljad svoju, ali ne one o kojima je već sud donesen. I ne obraćaj mi se za nevjernike, jer će doista biti potopljeni.
Pa kad se smjestiš u lađu, ti i oni koji su uz tebe, reci hvala Allahu koji nas je spasio naroda koji ne vjeruje, i reci: Gospodaru moj, iskrcaj me na blagoslovljeno mjesto, ti to najbolje umiješ. U tome su zaista pouke, a mi smo doista stavljali na kušnju. Poslije njih smo druga pokoljenja stvarali i jednog između njih bismo im kao poslanika poslali. Allahu se samo klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate, zar se ne bojite? Ali bi glavešine naroda njegova, koji nisu vjerovali, koji su poricali da će na onom svijetu biti oživljeni i kojima smo dali da u živote na ovom svijetu raskošno žive, govorili: On je čovjek kao i vi, jede ono što i vi jedete i pije ono što i vi pijete. A ako se budete pokoravali čovjeku kao što se vi, sigurno ćete biti izgubljeni. Zar vama on da prijeti da ćete, pošto pomrete i zemlja i kosti postanete, doista oživljeni biti? Daleko je daleko ono čime vam se prijeti. Postoji samo život na ovom svijetu, mi živimo i umiremo, a oživljeni nećemo biti. On je čovjek koji u Allahu iznosi laži i mi mu ne vjerujemo. Gospodaru moj, zamolio bi on, pomozi mi, oni me u laži tjeruju. Uskoro će se oni pokajati, odgovorio bi on. I zasluženo bi ih pogodio strašan glas i mi bismo ih, kao što je nanos riječni učinili, stradao bi narod nasilnički. A zatim bismo poslije njih druga pokoljenja stvarali. Nijedan narod ne može ni ubrzati, ni usporiti vrijeme propasti svoje. I poslanike jedne za drugim slali, kad god bi jednom narodu došao njegov poslanik, u laž bi ga utjerivali i mi smo ih zato jedne drugima smjenjivali i samo u pričama o njima pomen sačuvali, daleko bili ljudi koji nisu vjerovali. Poslije smo poslali Musa i brata mu Haruna sa znamenjima našim i dokazom očiglednim, faraonu i glavešinama njegovim, ali su se oni uzoholili, bili su to ljudi nadmeni. Zar da povjerujemo dvojici ljudi koji su isti kao i mi, a narod njihov je roblje naše, govorili su. I njih dvojicu su lažljivcima proglasili, pa su zato uništeni bili. Musu smo dali knjigu, da bi sinovi Izraelovi pravim putem išli. I sina Merjemina i majku njegovu smo znakom učinili, mi smo njih na jednoj visoravni sa tekućom vodom nastanili. O poslanici, dozvoljenim i lijepim jelima se hranite i dobra djela činite, jer ja dobro znam što vi radite. Ova vaša vjera jedina je prava vjera, a ja sam Gospodar vaš, pa me se pričuvajte. A oni su se u pitanjima vjere svoje podijelili na skupine, svaka stranka radosna onim što ispovijeda. Zato ostavi ove u zabludi njihovoj još neko vrijeme. Mislili oni, kad ih imetkom i sinovima pomažemo, da žurimo da im neko dobro učinimo? Nikako, ali oni ne opažaju. Oni koji iz bojazni prema Gospodaru svome strahuju, i oni koji u dokaze Gospodara svoga vjeruju, i oni koji druge Gospodaru svome ravnim ne smatraju, i oni koji od onoga što im se daje udjeljuju, i čija su srca puna straha zato što će se vratiti svome Gospodaru, oni hitaju da čine dobra djela. I radi njih druge pretiču. Mi nikoga ne opterećujemo preko njegovih mogućnosti. U nas je knjiga koja istinu govori i nikome se nepravda neće učiniti. Ali srca nevjernika su prema ovom sasvim ravnodušna, a pored toga je ružna djela stalno čini. A kad smo na muke stavili one među njima koji su raskošnim životom živjeli, oni su odmah zapomagali. Sada ne zapomažite, mi vam nećemo pomoć ukazati, vama su ajeti moji kazivani, ali vi ste uzmicali. Dičeći se hramom i sjelijeći, vi ste ružne riječi govorili. Zašto oni o Kuranu ne razmisle? Zar im
dolazi nešto što nije dolazilo njihovim precima davnim, ili oni ne poznaju poslanika svoga, pa ga zato poriču. Kako govore? Džini su u njemu, međutim, on im istinu donosi, ali većina njih prezire istinu. Da se Allah za prohtjevima njihovim povodi, sigurno bi nestalo poretka na nebesima i zemlji i u onom što je na njima. Mi smo im dali Kuran, slavu njihovu, ali oni za slavu svoju nehaju. Ili od njih tražiš nagradu, ta nagrada gospodara tvoga bolja je, on najbolje nagrađuje. Ti njih pozivaš na pravi put, ali oni koji onaj svijet neće da vjeruju, s pravog puta doista skreću. I kada bismo im se smilovali i nevolje ih oslobodili, opet bi oni u zabludi svojoj jednako lutali. Mi smo ih na muke stavljali, ali se oni gospodaru nisu pokorili, niti su molitve upućivali. Tek kad im kapiju teške patnje otvorimo, oni će nadu izgubiti i u očajanje zapasti. On vam daje sluh i vidi pamet, a kako malo vi zahvaljujete. On vas na zemlji stvara i pred njim ćete se sakupiti. On život i smrt daje i samo od njega zavisi izmjena noći i dana, pa zašto ne shvatite? Ali oni govore kao što su govorili oni prije njih. Govorili su. Zar kad pomremo i kad prah i kosti postanemo, zar ćemo zaista biti oživljeni? I nama i još davno precima našim time se prijetilo, ali to su samo izmišljotine naroda drevnih. Upitaj, čija je zemlja i sve ono što je na njoj, znate li? Allahov odgovorit ćete i reci, pa zašto onda ne dođete sebi? Upitaj, ko je gospodar 7 nebesa i ko je gospodar svemira veličanstvenog? Allah odgovorit će, a ti reci, pa zašto se onda ne bojite? Upitaj, u čijoj je ruci vlast nad svim i ko uzima u zaštitu i od koga niko ne može zaštićen biti, znate li? Od Allaha odgovorit će, a ti reci, pa zašto onda dopuštate da budete zavedeni? Da mi im istinu donosimo, a oni su zaista lažljivci. Allah nije uzeo sebi sina i sa njim nema drugog Boga, inače. Svaki bi Bog sa onim što je stvorio radio što bi htjeo i jedan drugog bi pobježivao. Hvaljen neke Allah koji je daleko od onog što oni iznose, koji zna i nevidljivi i vidljivi svijet. I on je vrlo visoko iznad onih koje njemu ravnim smatraju. Reci, gospodaru moj, ako hoćeš da mi pokažeš ono čime se njima prijeti, onda me, gospodaru moj, ne ostavi sa narodom nevjerničkim. A mi zaista možemo da ti pokažemo ono čime im prijetimo. Ti lijepim zlo uzvrati, mi dobro znamo što oni iznose i reci, tebi se ja, gospodaru moj, obraćam za zaštitu od priviđenja šeitanskih i tebi se, gospodaru moj, obraćam da me od njihova prisustva zaštitiš. Kad nekom od njih smrt dođe, on uzvikne, gospodaru moj, povrati me. Da uradim kakvo dobro onome što sam ostavio, nikada. To su riječi koje će on uzalud govoriti. Pred njima će prepreka biti sve do dana kada će oživljeni biti. Pa kad se mu rog puhne, tada rodbinskih veza među njima neće biti i jedni drugi neće ništa pitati. Oni čija dobra djela budu teška, oni će želje svoje ostvariti. A oni čija dobra djela budu laka, oni će posve izgubljeni biti, u džehennemu će vječno boraviti. Vatra će im lica pržiti i iskešeni zuba će u njemu ostati. Zar vam ajeti moji nisu kazivani, a vi ste ih poricali, gospodaru naš, reći će. Naši prohtjevi su bili od nas jači, te smo postali narod zalutali. Gospodaru naš, izbavi nas iz nje, ako bismo ponovo zloradili, sami bismo sebi nepravdu učinili. Ostanite u njoj prezreni i ništa mi ne govorite. Reći će on,
Kada su neki robovi moji govorili, Gospodaru naš, mi vjerujemo, zato nam oprosti i smiluj nam se, jer ti si najmilostiviji. Vi ste im se toliko rugali da se zbog toga na mene zaboravljali i uvijek ste ih ismijavali. Njih sam ja danas nagradio za ono što su trpjeli. Oni su doista postigli ono što su željeli. A koliko ste godina na zemlji proveli? Upitat će on. Proveli smo dan i samo dio dana, odgovorit će. Pitaj one koji su brojali. Pa da, kratko ste proveli, reći će on. Da ste samo znali. Zar ste mislili da smo vas uzalud stvorili i da nam se nećete povratiti? I neka je uzvišen Allah, vladar istiniti, nema drugog Boga osim njega, gospodara svemira, veličanstvenog. A onaj koji se pored Allaha moli drugom Bogu, bez ikakva dokaza o njemu, pred gospodarom svojim će račun polagati i nevjernici ono što žele neće postići. I reci, Gospodaru moj, oprosti i smiluj se, ti si najmilostiviji. Sura 24. Svjetlost. An-Nur, Medina, 64 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Objavljujemo suru i njezine propise činimo obaveznim, u njoj objavljujemo jasne dokaze da biste pouku primili. Bludnicu i bludnika izbičujte sa 100 udara biča, svakog od njih, i neka vas pri vršenju Allahovih propisa ne obuzima prema njima nikakvo sažaljenje. Ako u Allaha i onaj svijet vjerujete, i neka kažnjavanju njihovu jedna skupina vjernika prisustvuje. Bludnik ne treba da se ženi osim bludnicom ili mnogoboškinjom, a bludnica ne treba da bude poželjna osim bludniku ili mnogobošcu. To je zabranjeno vjernicima. One koji okrive poštene žene, a ne dokažu to sa 4 svjedoka, sa 80 udara biča izbičujte i nikada više svjedočenje njihovo ne primajte. To su nečasni ljudi. Osim onih koji se poslije toga pokaju i poprave, jer i Allah prašta i samilostan je. A oni koji okrive svoje žene, a ne budu imali drugih svjedoka, nego su samo one svjedoci, potvrdit će svoje svjedočenje zakletvom Allahom i to 4 puta da zaista govore istinu. A 5. put da ga pogodi Allahovo prokletstvo ako lažu, a ona će kazne biti pošteđena ako se 4 puta Allahom zakune da on doista laže, a 5. put da je stigne Allahova srdba ako on govori istinu. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove i da Allah ne prima pokajanje i da mudar nije. Među vama je bilo oni koji su iznosili potvoru. Vi ne smatrate to nekim zlom po vas. Ne, to je dobro po vas. Svaki od njih bit će kažnjen prema grijehu koji je zaslužio, a onoga od njih koji je to najviše činio čeka patnja velika. Zašto? Čim ste čuli, nisu vjernici i vjernice jedni od drugima dobro promislili i rekli, ovo je očita potvara. Zašto nisu 4 svjedoka doveli? A pošto svjedoke nisu doveli, one su onda kod Allaha lažljivci. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove i na ovom i na onom svijetu, već bi vas stigla teška kazna zbog onoga u što ste se upustili. A kad ste to jezicima svojim prepričavati stali i kada ste na sva usta govorili ono o čemu niste ništa znali, vi ste to sitnicom smatrali, ali je ono Allahu krupno. Zašto niste, čim ste to čuli, rekli? Ne dolikuje nam da o tome govorimo. Hvaljen nek si ti, to je velika potvara. Allah vam naređuje da više nikad tako nešto ne ponovite. Ako ste vjernici i Allah vam propise objašnjava, a Allah sve zna i mudar je. One
koji vole da se o vjernicima štire bestidne glasine, čeka teška kazna i na ovom i na onom svijetu. Allah sve zna, a vi ne znate. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove i da Allah nije blag i milostiv. O vjernici, ne idite šeitanovim stopama onoga ko bude išao šeitanovim stopama, on će na razvrat i odvratna djela navoditi. A da nije Allahove dobrote prema milosti njegove, nijedan se od vas ne bi nikad od grijeha očistio. Ali Allah čisti onoga koga on hoće, Allah sve čuje i sve zna. Neka se čestiti i imućni među vama ne zaklinju da više neće pomagati rođake i siromahe i one koji su na Allahovu putu rodni kraj svoj napustili. Neka im oproste i ne zamjeri. Zar vama ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti, a Allah prašta i samilostan je. Oni koji objede čestite bezazlene vjernice, neka budu prokleti na ovom i na onom svijetu. Njih čeka patnja nesnosna. Na dan kada protiv njih budu svjedočili jezici njihovi, ruke njihove i noge njihove za ono što su radili. Tog dana Allah će ih kazniti kaznom koju su zaslužili. I oni će saznati da je Allah doista oličena istina. Nevaljale žene su za nevaljali muškarce, a nevaljali muškarci za nevaljale žene. Čestite žene su za čestite muškarce, a čestiti muškarci za čestite žene. Oni nisu krivi za ono što o njima govore, njih čeka oprost i veliko obilje. O vjernici, u tuđe kuće ne ulazite dok dopuštenje ne dobijete i dok kućane ne pozdravite. To vam je bolje, poučite se. A ako u njima nikoga ne nađete, ne ulazite u njih dok vam se ne dopusti. A ako vam se rekne vratite se, vi se vratite. Bolje vam je. Allah zna ono što radite. Nije vam grijeh da ulazite u nenastanjene zgrade u kojima se nalaze stvari vaše. Allah zna ono što javno pokazujete i ono što krijete. Reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. To im je bolje jer Allah uistinu zna ono što oni rade. A reci vjernicama neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim i neka ne dozvole da se od ukrasa njihovih vidi išta osim onoga što je onako spoljašnje. I neka vela svoja spuste na grudi svoje, neka ukrase svoje ne pokazuju drugima, to mogu samo muževima svojim ili očevima svojim ili očevima muževa svojih, ili sinovima svojim ili sinovima muževa svojih ili braći svojoj, ili sinovima braće svoje ili sinovima sestara svojih ili prijateljicama svojim ili robinjama svojim ili muškarcima kojima nisu potrebne žene ili djeci koja još ne znaju koja su stidna mjesta i neka ne udaraju nogama svojim da bi se čuo zveket nakita njihova koji pokrivaju. I svi se Allahu pokajte o vjernici da biste postigli ono što želite. Udavajte, ne udajte i ženite neoženjene i čestite robove i robinje svoje. Ako su siromašni, Allah će im iz obilja svoga dati. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. I neka se suzdrže oni koji nemaju mogućnost da se ožene dok im Allah iz obilja svoga ne pomogne. A sa onima u posjedu vašim koji žele da se otkupe, ako su u stanju da to učine, o otkupu se dogovorite. I dajte im nešto od imetka koji je Allah vama dao i ne nagonite robove svoje da se bludom bave, a one žele da budu čestite da biste stekli prolazna dobra ovoga svijeta. A ako ih neko na to prisili, Allah će im zato što su bile primorane oprostiti i prema njima milostiv biti. Mi vam objavljujemo jasne ajete i primjere iz života onih koji su prije vas bili i nestali i pouku onima koji se budu Allaha bojali. Allah je izvor svjetlosti, nebesa i zemlje.
Primjer svjetlosti njegove je udubina u zidu u kojoj je svjetiljka. Svjetiljka je u kandilju, a kandil je kao zvijezda blistava, koja se uđeže blagoslovljenim drvetom maslinovim i istočnim i zapadnim, čije ulje gotovo da sija kad ga vatra ne dotakne. Sama svjetlost na svjetlošću. Allah vodi ka svjetlosti svojoj onoga koga on hoće. Allah navodi primjere ljudima, Allah sve dobro zna. U džamijama koje se voljom njegovom podižu i u kojima se spominje njegovo ime, hvale njega ujutru i navečer. Ljudi koji kupovina i prodaja ne ometaju da Allaha spominju i koji molitvu obavljaju i milostinu djeluju i koji strepe od dana kome će srca i pogledi biti uznemireni, da bi ih Allah lijepom nagradom za djela njihova nagradio i da bi im od dobrote svoje i više dao. Allah daje kome hoće bez računa, a djela nevjernika su kao varka u ravnici u kojoj žedan vidi vodu, ali kad do tog mjesta dođe ništa ne nađe, a zateći će da ga čeka kraj njega Allahova kazna i on će mu potpuno isplatiti račun njegov, jer Allah veoma brzo obračunava. Ili su kao tmine nad dubokim morem koje prekrivaju talasi sve jedan za drugim, iznad kojih su oblaci sve tmine jedne iznad drugih. Prst se pred okom ne vidi, a onaj kome Allah ne da svjetlo, neće svjetla ni imati. Zar ne znaš da Allaha hvale svi koji su na nebesima i na zemlji, a i ptice širenjem krila svojih? Svi znaju kako će mu se moliti i kako će ga hvaliti, a Allah dobro zna ono što oni radi. Samo je Allahova vlast na nebesima i na zemlji i Allahu se sve vraća. Zar ne vidiš da Allah razgoni oblake, a onda ih spaja jedne na drugim gomila? Pa ti vidiš kišu kako iz njih pada, on s neba iz oblaka veličine brda spušta grad, pa njime koga hoće pogodi, a koga hoće poštedi. Bljesak munje njegove gotovo da oduzme vid. On čini da noć i dan neizmjece nastupaju, u tome je doista pouka za one koji pameti imaju. Allah sve životinje stvara od vode, neke od njih na trbuhu puze, neke idu na 2 noge, a neke opet hode na 4. Allah stvara što hoće, jer Allah sve može. Mi objavljujemo ajete jasne, a Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće. A licemjeri govore, mi vjerujemo u Allaha i poslanika i pokoravamo se, zatim neki od njih glave okreću, nisu oni vjernici. Kad budu pozvani Allahu i poslaniku njegovu da im on presudi, neki od njih odjednom leđa okrenu. Samo ako znaju da je pravda na njihovoj strani, dolaze mu poslušno. Da li su im srca bolesna ili sumnjaju ili strahuju da će Allah i poslanik njegov prema njima nepravedno postupiti? Nijedno, nego žele da drugima nepravdu učine. Kada se vjernici Allahu i poslaniku njegovu pozovu da im on presudi, samo reknu, slušamo i pokoravamo se. Oni će uspjeti. Oni koji se Allahu i poslaniku njegovu budu pokoravali, koji se Allaha budu bojali i koji od njega budu strahovali, on će postići ono što budu željeli. Licemjeri se zaklinju Allahom najtežom zakletom, da će sigurno ići u boj ako im ti narediš. Reci, ne zaklinite se, zna se šta se od vas traži. Allah dobro zna ono što vi radite. Reci, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku, a ako ne tjednete, on je dužan da radi ono što se njemu naređuje, a vi ste dužni da radite ono što se vama naređuje, pa ako mu budete poslušni, bit ćete na pravom putu, a poslanik je jedino dužan da jasno obznani. Allah obećava da će one među vama koji budu vjerovali i dobra djela činili sigurno namjesnicima na zemlji postaviti, kao što je postavio i namjesnicima one prije njih, i da će im zacijelo vjeru njihovu učvrstiti, onu koju im on želi, i da će im sigurno strah bezbjednošću zamijeniti. Oni će samo
Oni će se samo meni klanjati i neće druge meni ravnim smatrati. A oni koji i poslije toga budu nezahvalni, oni su pravi griješnici. A vi molitvu obavljajte i zekat dajte i poslaniku poslušni budite, da bi vam se ukazala milost. Nikako ne misli da će nevjernici umaći njemu na zemlji. Njihovo boravište bit će vatra, a ona je zaista grozno prebivalište. O vjernici, neka od vas u 3 slučaja zatraže dopuštenje da vam uđu oni koji su u posjedu vašem i oni koji još nisu polno zreli prije jutarnje molitve i kada u podne odložite odjeću svoju i poslije obavljanja noćne molitve. To su 3 doba kada niste obučeni, a u drugo doba nije ni vama ni njima grijeh, ta vi jedni drugima morate ulaziti. Tako vam Allah objašnjava propise, a Allah sve zna i mudar je. A kada djeca vaša dostignu polnu zrelost, neka onda uvijek traži dopuštenje za ulazak, kao što su tražili dopuštenje oni stariji od njih. Tako vam Allah objašnjava propise svoje. Allah sve zna i mudar je. A starim ženama koje ne žude više za udajom, nije grijeh da odloži ogrtače svoje, ali ne pokazujući ona mjesta na kojima se ukrasi nose, a bolje im je da budu kreposne, Allah sve čuje i zna. Nije grijeh slijepcu, niti je grijeh romu, niti je grijeh bolesno, a ni vama samim da jedete u kućama vašim ili u kućama očeva vaših, ili u kućama matera vaših, ili u kućama braće vaših, ili u kućama sestara vaših, ili u kućama stričeva vaših, ili u kućama tetaka vaših po ocu, ili u kućama dajđa vaših, ili u kućama tetaka vaših po materi, ili u onih čiji su ključevi u vas, ili u prijatelja vašeg. Nije vam grijeh da jedete zajednički ili pojedinačno. A kad ulazite u kuće, vi ukućane njene pozdravite pozdravom od Allaha propisanim, blagoslovljenim i uljudnim. Tako vam Allah objašnjava propise da biste se opametili. Pravi vjernici su samo oni koji u Allaha i njegova poslanika vjeruju, a koji se, kada su s njim na kakvom odgovornom sastanku, ne udaljuju dok od njega dopuštenje ne dobiju. Oni koji tebe traže dopuštenje u Allaha i poslanika njegova doista vjeruju i kad oni zatraže dopuštenje od tebe zbog kakva posla svoga, dopusti kome hoćeš od njih i zamoli Allaha da im oprosti, jer Allah prašta i on je milostiv. Ne smatrajte poslanikov poziv upućen vama kao poziv koji vi jedni drugima upućujete. Allah sigurno zna one među vama koji se kradom izvlače. Neka se pripaze oni koji postupaju suprotno naređenju njegovu, da ih iskušenje kako ne stigne ili da ih patnja bolna ne snađe. Allahovo je sve što je na nebesima i na zemlji. On sigurno zna kakvi ste vi i on će ih obavijesti o svemu što su radili na dan kada se budu njemu vratili. A Allah sve dobro zna.